obavijestiti o našem stavu kadrovsku komisiju SDP-a BiH i predsjedništvo SDP-a BiH i kad nam oni potvrde to ime, mi ćemo sutra onda u roku koji je zada 12 sati, mi ćemo dostaviti naše ime. Dogovor između SDA i SDP-a o formiranju vlade kantona Sarajevo načelno je postignut, tvrde poslanici u skupštini kantona. Iako to niko ne želi potvrditi, sastav nove vlade već se nazire.